Fudbalski klubovi iz Bosne i Hercegovine su već počeli nastupati u evropskim takmičenjima. Zrinski nije imao uspjeha u kvalifikacijama za Ligu prvaka, a večeras svoje obaveze u Ligi konferencije imaju Borac i Tuzla City. Fudbaleri Zrinskog nisu imali ni sreće u žrijebu, što se ne može reći za Borac i Tuzla City, dva BH kluba koji su kvalifikacije za Ligu konferencije počeli od prvog kola. Borac za protivnika ima sastav B36 Torshavn sa Farskih ostrva, a u prvom meču su Banja Lučani slavili u Modriči 2-0 i pored toga opuštanja ne bi smjelo da bude. Čeka nas jedan težak meč, naravno imamo prednost prve utakmice sa dva gola razlike, tako da moramo ljudima pametno skoncentrirati se na ovu. U utakmicu najbitnije da ne paničimo, opet kažem, imamo prednost i najbitnije da, naravno, pokušamo jedan gol. Utakmica se igra u 19 časova, a Borac će biti lišen usluga jednog od najboljih igrača, Gorana Zakarića, koji je zbog povrede ostao u Banja Luci. U slučaju da prođe u drugo kolo, tu velikana iz Platonove očekuje duel sa boljim iz dvomeča, Trefiori Fola. I Tuzla City je na pragu plasmana u drugo kolo kvalifikacija. Mlađi tuzlanski premijer ligaš je u svom debiju na evropskoj sceni savladao ekipu Trepene u San Marinu 2-0, pa revanš može iskoristiti i kao pripremu za drugo kolo gdje ga očekuje holandski Alkmaar, koji će biti veliki favorit u tom meču. Zrinski će također nastupiti u drugom kolu kvalifikacija za Ligu konferencije, a tu ga očekuje ekipa Tirane. Nije to ono što zadovoljava apetite plemića, ali i pored toga imaju obavezu da dođu što dalje. Mi moramo izvući pouke iz ove dvije utakmice. Neki igrači su prvi put igrali Europu. Jednostavno, ritam je takav da već u utorak igramo u Albaniji protiv Tirane. Tako da nema puno vremena nešto da plačemo, nego da, kažem, izvučemo pouke, da se što bolje pripremimo i nadam se da ćemo iskoristiti iskustvo iz ove dvije utakmice Šerifu. I konačno, osvajač Kupa Velež će evropski put početi od drugog kola kvalifikacija, a tu rođene očekuje pobjednik duela između jermenskog Alaškerta i Hamruna sa Malte. Jermeni su u prvom meču minimalno slavili.